Ide Mile, muzički show u kojem se peva uživo. Šarmantan I zavodljiv, Mile. 3 miliona, 4 miliona, nek drugi govore po 15 miliona, ali mislimo... Pa dobro, negde... Madonna je da, ona je... Mislim, jeste, pa da. Tu negde... Ovog utorka, Nada Topčagić, Katarina Živković, Harun Mehmedagić, Milena Minić I ansambl Kolo. Spoj tradicionalnih pesama I novih hitova. Ide Mile, utorak u 22.05 na RTS 1.